falš, ali će. Možemo kratko i put ovih timova do polufinala. Za Pirot, Gradska Opera i Wild Boars u grupi. Ubedljive pobjede i onda Avijator 3-0 Loćik. Kažem, Pirot baš teško stiže do polufinala. Danas protiv Avijator Loćik, jedan vrlo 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 16-9. Sada nije bio precizan, Stojčić je velika prilika da Pirot privede do kraja. Moraće da poveća. Zaista, tu više stepen prenosa ekipa MTS-a ukoliko želi da iznenadi velikog favorita za osvajanje. I treća stanica, Pirot je opat Nikolić je pogodio slobodno bacanje. 29, Pirot ide u finale. Treća stanica, Letnje Beogradske 3x3 lige. Tamo čeka svog rivala, a sada ćemo vrlo brzo ko će biti drugi finalista, jer nakon ovog duela sledi polufinale broj 2. Duel između Splodesa i Giga. Da vidimo samo koji će biti konačan rezultat ovog meča. Pobrežni Čule, 20-10. Imaću sve u priliku. Drugi put Cibra, 20-11. Peć lopta Piroš. Bjelica. Bio je faul. Faul napada je bio. Faul napada je bio. Vukićević. Nema pogodka za Vukićevića. Đolić. Rajićević. I dalje nema pobede za Pirot. Smanjuje MTS na minus 7. Ovo je šedan loš napad za Pirot. Vukićević možda je bio i faul, ništa nije svirano. Đolić. Nema faula, Đolić stavlja tačku na ovaj meč, pobeda Pirota 21-13, Pirot ide u finale, treća stanica Letnje Beogradske 3x3 lige, kažem, prvo brzo sledi drugi polufinalni meč.